U konkurenciji seniora nadmeću se 16 ekipa koje su podijeljene u četiri grupe po četiri ekipe i po dvije prvoplasirane izborit će mjesto u završnici turnira, dok je manji broj klubova prijavljen u konkurenciji klubova niže razrednih liga. U mlađim kategorijama takmiči se 18 ekipa i to 7 kod pionira, 6 kod kadeta i 5 juniorskih sastava. Iskoristio priliku da svim vašim gledalacima čestitam novu 2015. godinu, da je poželim puno sreće i zdravlja, da ova naredna bude mnogo bolja nego ova prošla. Što se tiče zimske lige i turnira, protiče u najboljem redu. Imamo prijavljenih 50 ekipa u svim kategorijama. Za sada smo stigli negdje do polovine novogodišnjeg Božića u turnira, tako da ga nazovemo. I kažem, nema nikakvih problema, sve teče po planu, ekipe su korektne i ova, moram da napomenem da je ova sezona, u stvari ovaj turnir je daleko kvalitetniji u odnosu na one posljednja dva turnira gdje smo imali otprilike neki 30 i nešto ekipa, sad imamo 50 prijavljenih, tako da je to daleko bolje, ali mislim da je moglo mnogo bolje još. Možemo li izdvojiti neke ekipe koje se istakle u svojoj konkurenciji? Pa da vam kažem, ja što sam za vrijeme ovog mog gledanja i posmatranja turnira primetio sam ekipu kluba Malo fudbala iz Uljevika u ekipi kadeta i stvarno vidio su da su to školovana djeca. U seniorskim ekipama, što je najbitnije, ima zaista dosta kvalitetnih ekipa. Ne bih izdvajao pojedinačno, vidit će se to kaže na kraj, ali bitno je da je ujednačene ekipe i da je dosta kvalitetniji turnir u odnosu na prethodne turnire. Bilo je nekada prije dosta primjedbi na suđenje, ove godine nije takav slučaj? Ne, nemamo. Evo, za sada do ove polovine turnira nema apsolutno nikakve primjedbi na suđenje. Mislim da je to tehnički dio odrađen dosta dobro od Opštinskog fudbalskog saveza i za sada, kažem, nemamo stvarno nikakve primjedbi, niti imamo incidenata, sve se protiče u najboljem redu. I jedino malo posjeta nam je za sada, zbog ovih hladnih dana malo manja, ali mi se nadamo, evo, dolazi sad mnogo bolje, kvalitetnije ekipe, završni turnir, da će to ipak da se popravi, da će biti dosta bolja posjeta. Finalni susreti u svim kategorijama zakazani su za 11. januar, a prije toga odigraće se četvrti finale, 8. januara, te polufinale dva dana kasnije. Zbog božićnih praznika turnir se neće igrati 7. i 9. januara, a organizator turnira pripremio je novčane nagrade i priznanje za najbolje na turniru.